Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. I u ovoj emisiji se sećamo zločinačke akcije Oluja kada je Hrvatska vojska protrala više od 200.000 Srba i ubila više od 2.000. Moj gost večeras je gospodin Milan Gulić, istoričar. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, ja bih odmah, naravno pre nego što pređemo na priču o Luj, da pomenem ovaj slučaj koji se dogodio u Grčkoj kada je kad se sukobila grupa navijača Hrvatskog Dinama i grčkog kluba AEK i gde je ubijen grčki državljanin i to je izazvalo ovakvu veliku buru, dečko ima 29 godina, ako se ne vram, to je veliku buru izazvalo na društvenim mrežama, gde su mnogi okarakterisali Hrvate kao koljače, eto tim rečima prosto da citiram. Pa, navijački sukobi su nažalost jedan veliki problem i savremenog doba, ali Boga mi skorije prošlosti i to se u ovom slučaju u Atini zaista vidjelo. Ja bih podsjetio mene ovaj slučaj, dosta, dosta podsjetio na, na Istanbul, sad ne mogu se više sjetiti godine, da li je 2014. kada je stradao, na sličan način je ubijen e, navijač Crvene zvezde, inače porijeklom iz Benkovca i Sjeverne Dalmacije I prosto to je, to je nešto što izaziva jeziv, jeziv strah kod ljudi kada se pojave navijačke na vijačke grupi na ulicama. To izaziva jeziv strah od onih koji žele da, da odlaze na, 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 na sportske događaje. I prosto taj problem huliganizma je nešto s čime svaka država mora da se, da se bori. Ovdje je konkretno slučaj sukoba navijača grčkih, navijača hrvatskih, mnogo je tu pitanja, mnogo je nepoznanica, mnogo je propusta. Dakle, propusti koliko smo mogli da shvatimo iz medijskih napisa, propusti su napravljeni na svim stranama. Dinamo nije prijavio da će doći navijači. Navijači su došli preko Albanije koliko sam mogao da shvatim gdje je tu grčka policija u trenutku sukoba, gdje je grčka policija u trenutku dok ne mala grupa Bad Blue Boysa ide kroz Grčku i tako dalje i tako dalje. Dakle, takvih problema ima. O O, opet ako pogledati u Hrvatskoj, prava jeza uhvati svakoga ko recimo prolazi uh, autocesto Ma1 od Splita ka Zagrebu ili Zagreba, Zagreba ka Splitu kada igraju Hajduk i Dinamo. Dakle, to je, međutim, tu policija ima dosta, ona pokušava da iskontroliše. Dakle, ja ne bih ovo svodio na nekakav nacionalni prizvuk, na nacionalnu, na nacionalnu pripadnost navijača sukobljenih ili s jedne ili s druge strane, pogotovo što ni policijska istraga još uvijek nije završena i mnogo je tu nepoznanica, ali zaista bih ukazao na taj problem huliganizma, na problem navijačkih grupa koji nerijetko utjeruju strahu kosti uh, uh, tamo gdje se pojave. Dakle, to smo ovdje imali na jedan brutalan način i ukoliko, ukoliko bi ovaj slučaj pomogao da se uh, tome stane u kraj, onda bi da koliko god to ovaj uh, u neku ruku čudno zvučalo onda bi ova smrt imala neki svoj uh, viši cilj ali plašim se da će ovakvih stvari biti i u budućnosti. Još više. Da dečko je brutalno izboden, pa kao što se rekli ne može se pričati sad o tome da je to karakteristika, da se ne može reći da je jedan narod zločinački, nego da je prosto ovo da kažemo jedan izolovan slučaj, ali imamo i svedočenja recimo Srba koji odu u Hrvatsku pa imaju uh, ne baš takve neprijatnosti, ali dovoljno da više ne odu tamo. Neprijatnosti se, nažalost, događaju, iako je od rata prošlo 28 godina mm -hmm. i ja sam to u više navrata čak i javno govorio. Dakle, zamislite da je Uh, bio problem sa njemačkim turistom na Jadranu neke 73. godine otprilike. Dakle, zamislite da je neko njemačke tablice na Jadranu ovaj, bušio gume, kidao tablice ili nešto slično. Uh, iskreni da budemo takvih slučajeva nema puno ali se sporadično pojavljuju. I ne pojavljuju se samo ni u ljeto, da ne bismo banalizovali u potpunosti tu priču. Ne pojavljuju se samo u ljeto. Prosto ima ljudi koji imaju i poslovnih razloga za odlazak u Hrvatsku, kao što i ljudi iz Hrvatske dolaze u Srbiju. Međutim, još uvijek rata ima puno u mnogim glavama, naročito se to vidi u Hrvatskoj i ono što je meni posebno uh, uh, obeshrabrujuće jeste što ako pogledate te incidente najčešće čine generacije rođene poslje rata. Dakle, ne one zaista zaračene generacije. Najčešće incident ne napravi PTSP-ovac proiste kao iz, iz takozvanog domovinskog rata, kako se to u Hrvatskoj zove, nego neka generacija rođena 2003. 4. 5. koja u principu uh, uh, jedva da pamti vrijeme prije nego što je Hrvatska postala članica Evropske unije, na primjer. Dakle, potpuno čovjek jednog drugog vremena će vam sada recnuti auto ili nešto slično. Ja opet želim da kažem, dakle, nema takvih slučajeva mnogo, ali dok god i jedan ima, izazivaju jednu ozbiljnu nelagodu svakome ko sa tablicama iz Srbije se pojavi, pojavi bilo gdje u Hrvatskoj, naročito ako pričamo o tim područjima gdje je malo više bilo rata, Zadar, Split i tako dalje. Međutim, ono što, kažem, ono što je obezhrabrujuće jeste što to najčešće rade generacije poslje, Sjetite se postavke koja je u Dževrskama upala i prebila ljude koji su gledali utakmicu Crvene zvezde. Dakle, to su navijači uh, Hajduka, pripadnici Torcide. E, I prosto, e, to je jedna stvar. A druga stvar što mi se čini da se e, ta situacija s godinama pogoršava. Dakle, rekao bih da smo negdje 2005. 6. 7. 8. možda i 9. bili u nešto boljoj situaciji, relaksiranijoj situaciji nego što je to danas. Dakle eh, onog momenta kada je kada je definitivno eh, izbjegnuta bilo kakva osuđujuća presuda za Oluju pred haškim tribunalom i onog momenta kada su na vlast došli najprije Kolinda Grabar Kitarović, mm -hmm. eh, zatim Tomislav Karamarko, dakle kad je ta neka postavka preuzela vlast zajedno sa ovim što se desilo u Haškom tribunalu, čini mi se da je tog trenutka situacija otišla korak u nazad ili, boga mi, dva ili tri koraka unazad. nazad. Pa otud da mi sada, 28 godina nakon rata, u stvari pričamo o tome da je moguće da se desi e, nekome, e, eto, kao što se dogodilo mom kolegi u Zagrebu, dakle, dobio je slovo U na autu, ili zašto da ne, prije, prije neki dan, pomenuću i to, e, 5. avgusta uveče je u rodnom selu moje porodice također na, na asfaltu osvanulo nekoliko ušatih slova U. Dakle, to su stvari koje se i dalje dešavaju, iako je prošlo, kažem, od rata 28 godina, zato i pravimo ovu paralelu sa drugim svjetskim to ratom. To sam da kažem, tiče se utisak da je situacija samo primirena, da ona nije završena ni posle 28 godina. Evo, vi, ste bili u koloni, ja znam da ne volite se to često pominje, ne ali volite. prosto moram ne. i to da pomenem, čisto da bi ljudima bilo jasno da imate kompletan uvid u situaciju šta se tamo Dešava. Upravo vi ako pogledate Srpsko narodno vijeće pravi vrlo detaljne analize incidenata na crbima. I ti incidenti, ako pogledate posljednje godine, zaista su i po zvaničnim podacima mm -hmm. u, u porastu. Dakle, nije to samo neki mm -hmm. moj lični utisak ili vaš, mm -hmm. nego zaista ljudi se time vrlo prilježno bave mm -hmm. i e, podaci to i govore. Incidenata je više nego što ih je bilo ranije, a zaočekivati je da se protokom vremena i bude znatno manje. Dakle, to je ono što je u cijeloj ovoj situaciji problem. Ja donekle, ali zaista samo donekle, mogu da razumijem da je taj rat bez ikakve dileme ostavio trajni pečat na generacijama ljudi i na onima koje su bile pred kraj životnog puta, tada je na onima koji su bili u punoj snazi i na onima koji su došli poslije. Tu nema nikakve dileme i to na svim stranama. Međutim prosto e, nije prazna e, priča kada se kaže vrijeme liječi sve. Dakle nekako se protokom vremena te stvari postaju ipak relaksiranije. A tako je. A ovdje se čini da kao da je dat vjetar u leđa da te stvari e, se ne zalječe, nego da se kažem, rekao sam vratimo dva, tri koraka unazad mm -hmm. i čini se da se na tome vrlo pedantno radi radi u Zagrebu dali planski, dali neplanski, ali se zaista radi na tome i prosto ako pogledate hrvatske medije, ako pogledate nekakve javne nastupe ili nešto slično, onda se čini da zaista neko ima interes da to tako bude, a ja za, volio bih to samo da napomenem, izvinjam se. A ja zaista volim da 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 odemo daleko od rata u u, u smislu percepcije toga. E, Svako ko to napravi čini štetu Hrvatskoj. Hrvatska je zemlja koja u prvom redu zarađuje turizma. Hrvatska je jedna turistička zemlja i svaki turista je značajan. Bio on Srbin, Čeh, Turčin, Šveđanin ili Norvežanin, potpuno je nebitno. Vi kada vidite kroz Hrvatsku u toku ljeta to je, e, i prolazite autoputevima, to je zaista jedna parada tablica iz gotovo svih evropskih država. Dakle, gotovo sve zemlje ćete naći tu manje ili više zastupljene. I sada ako vi bilo kome razbijete auto, otkinete tablicu, Neće, ono, neće to zasmetati samo onome koji iz Srbije i kome nanijeta šteta, već prosto nelagodno će se osjećati onaj ko je parkiran pored njega. Da, jedno, je loša kom... jedna loša slika ide mm -hmm. u svijet. Dakle ako neko dođe na parking i vidi auto do njegovog mm -hmm. sa razbijenim staklom, to je jedna loša slika i prosto stvara nelagodu. Dakle ti ljudi u prvom redu prave štetu samoj Hrvatskoj. Mm -hmm. Onaj ko je otišao u Hrvatsku najčešće je i porijeklom odatle i neće ga otirati to razbijeno staklo, a onaj ko nije porijeklom odatle nego je zaista otišao na ljetovanje, okrenuće se i otići u Grčku, to ili bilo gdje drugo i kako god da se okrene Hrvatska ništa nije dobila a izgubila je. Evo kada kažete da 2003. godište, to su ljudi koji sada imaju 20 godina otprilike, imaju takav antisrpski narativ, znači da su ih tome učili roditelji. To je prvo što se ovako nameće kao zaključak, a roditelji su u to vreme bili također mladi. To je nešto što, i, što proističe iz kuće, ali ne samo iz kuće. Znamo mi to i po našem ličnom iskustvu. Vas oblikuje porodica bez ikakve dileme, ali još veći rekao bih uticaj na to u kom smjeru će čovjek mm -hmm. otići ima društvo. Društvo u najširem smislu od vaših prijatelja s kojima se družite do modela koji vam se prezentuje kroz školski I škole, sistem da. i najviše kroz medije. Mi smo ipak generacije Možnost. modernog doba gdje su mediji jako zastupljeni. Možda mediji nisu toliko oblikovali javnost 23. ali 2023. čini mi se da su presudni i možda još važniji koliko god to porazno zvučalo nego sama porodica dakle porodica vam da nekakav nekakvu polaznu osnovu sve drugo rekao bih da uzimate izvan porodice tako da čak i ako Ako niste dobili takav impulsa, najčešće ipak jeste u samoj porodici, dobit ćete ga u Hrvatskoj kroz školovanje i kroz medije i bit će toga sasvim dovoljno da čak i potre ukoliko ste imali roditelje koji su prosto to sa nekom zadrškom prezentovali ili, ili drugačije posmatrali na stvari. Dakle, dovoljni su mediji i školski sistem, čak ne mora porodica ništa ni da uradi. A nekad su bili edukativno karakter, pričali smo i prije emisije. Nekad su bili Recimo, edukativno karakter. Recimo, sećam se RTS-ovih emisije u ono vreme kad smo mi bili deca koje su bile pretežno edukativnog karaktera, sam... a sada više toga nema. Tako je, a ja bih tu čak istakao predratna televizija Zagreb je i pogotovo I bila edukativnog... I televizija da, da. da, preuzimanje program, pa smo gledali onaj on zimski program. Tako je, ona je pogotovo bila edukativnog karaktera ne. i čak nerijetko razgovarao sam sa mnogim mojim prijateljima koji kažu da su u svom djetinstvu, ukoliko su naravno mogli da biraju, čak više birali televiziju Zagreb zbog kvalitetnog obrazovno-vaspitnog programa. Danas su to ipak nešto drugačije stvari, jer je i ovo drugačije vrijeme. Dobro, nadamo se da će biti u neku buduće vremenu ovaj, dobro da možemo nešto naučimo iz ovih loših vremena. E, Nenad Jurišić, autor filma Putu nepoznato, je bio prošle nedelje ovaj, gost u našoj emisiji. Pominjali smo vas, vi ste bili sručni saradnik na scenariju. E, nedugo posle toga je prikazan i film Petrovačka cesta na nacionalnoj televiziji. Pa evo da, mislim, jedan i drugi se bave e, iskustvima, dakle, e, aktera. Uh, pa evo da, da kažemo nešto na tu temu, uh, a imali smo i film Oluja igrani, pa koliko je dobro uh, ne konsultovati istoričare ovaj, kad je reč o ovako osjetljivoj temi jer ima tu dosta proizvodnih stvari ja bih rekla u tom igranom filmu. Sve znamere da i koga ovde ovaj, kritikujemo. Uh, siguran sam da nije lako u jednom filmskom ostvarenju, bez obzira da li se radi o dokumentarcu ili igranom filmu ili čak i igranim serijama imamo i to posljednjih godina ih je dosta na istorijsku tematiku snimljeno, siguran sam da to nije lako uh, ni napraviti ni realizovati i nikada ti filmovi i serije kažem, igrano karaktera, ne mogu da izgledaju kako bi odgovaralo, recimo, istoriografiji ili nekom prosječnom istoričaru. Međutim, ukoliko uzmete jedan istorijski događaj pa od njega pravite, pravite film, ipak je, čini mi se, stvar dobrog vaspitanja ili ambicije da pogledate šta kaže struka, ako ne u direktnom kontaktu, a ono bar kroz literaturu, Jer onda napravite puno grešaka. Mi imamo u prethodnih deseta godina nekoliko serija sa istorijskom tematikom. Snimljena je Ravna Gora, snimljeni su Nemanjići, Kralj Petar, Kralj Aleksandar od Jugoslavije ili kako se već ta serija zove. I nijedna od tih serija Istini za volju nije ostvarila e, značajni e, uticaj na gledalište. Bile gledane jesu, jer su to Isto. tematike koje ljude privlače, ali nisu ostvarile značajni utisak i to vidite u krajnjem slučaju između ostalog i po tome što ih niko ne reprizira i niko nema naročitu želju da ih gleda. A opet, s druge strane, imate neka ostvarenja koja koliko god da se repriziraju i koliko god da se ponavljaju, opet ih ljudi gledaju. Niste nove serije što su... Tako je, tako je. Dakle, <laughs> ovdje, su, ovdje su u nekom koliko u dva dokumentarna ostvarenja i mm -hmm. jednom igranom tema je bila stradanje srpskog naroda tokom ili neposredno nakon operacije Oluje. Mm -hmm. Što se dokumentarnog e, filma tiče putu nepoznato, ja, kao što ste rekli, jesam bio e, stručni staradnik, ideja za dokumentarac nije moja. Ja sam samo e, od ne, Nenada Jurišića i od ekipe koja stoji iza filma zamoljen da pomognem u smislu interpretacije istorijskih događaja i trudio sam se da to zaista obavim na najbolji mogući način. Isto tako, čitava ekipa oko filma, naročito Nenad Jurišić, bili su vrlo raspoloženi da saslušaju struku i da im se ne dozvoli, da im se ne dogodi. Ono što se nerijetko događa, to je da se prave krupne, velike i nedopustive greške u tim filmovima i da upravo zahvaljujući tim krupnim i nedopustivim greškama kada su ovakve tematike u pitanju oni sa druge strane nekadašnje linije fronta te filmove obaraju. E, to je ono što čini mi se nedostaje igranom filmu Oluja koji rekao bih uklopio se u neku ruku e, u e, nekakvu predstavlja neku kombinaciju onih starih partizanskih filmova plus malo Hollywooda, dakle ti rambo momenti i ostalo, a ništa to tako nije izgledalo računajući da zaista mislim da je koliko god grubo zvučalo vrlo je neozbiljno kada pravite film da vam se gotovo u početnom kadru napravi takva greška da napišete nezavisna Republika Hrvatska umjesto nezavisna država Hrvatska dakle to je prosto takve stvari su jednostavno u filmovima koji pretenduju da budu toliko važni, zaista su takve stvari nedopustive i tu to nema nikakve dileme. Dokumentarni film Petrovačka cesta, nažalost, nisam stigao da pogledam, ali ću ovaj, koristeći modernu tehnologiju to uraditi koliko sutra. Ovaj, zaista nisam, nisam uspio. Tako da, ono što je dobro jeste da, su, da je uopšte stradanje Srba u vrijeme operacije Oluja u ljetu 1995. što je postalo predmet interesovanja naših filmađija. Bilo je to i ranije, Uh, dakle, bilo je tih. Juluja nad krajinom je bio uh, hrvatski dokumentarac. Uh, ne mogu, trenutno mi je stao mozak. Ne sjećam se uh, filma koji je radilo vreme, film sa Filipom Švarmom. Uh, ne da, mogu da se To je jako, jako dobar da, dokumentarac. Da Tako tim, je. Da. Dakle, toga je bilo. Ovdje smo prvi put dobili igrani film i, iskren da budem, to nije ispalo najsrećnije. Mislim da se potpuno jedna drugačija slika stradanja Srba u to vrijeme poslala, računajući da su neki narativi gotovo išli na ruku hrvatskoj verziji istine, pa sad vi ovdje imate gotovo svaki starac u tom filmu puca na hrvatsku vojsku, a ako ste Iole pratili ona, ona, one pokušaje suđenja za zločine u Oluji, gotovo svaki Hrvat koji je ubio neku babu ili nekog džeda tvrdio je da je ta baba imala neku pušku ili neki pištolj ili neku bombu, što nikakve veze sa stvarnošću nije imalo. I onda vi sad dobijete film u kome zaista te babe i ti djedovi prkose hrvatskoj vojsci ili pucaju na nju. Postoji... Mislim da je to prilično prilično štetno i uh -huh. u tom smislu ja nikakvu korist od ovakvog filmskog ostvarenja nisam vidio koliko god to možda surovo zvučalo sa moje strane. Postoji fotografija gdje hrvatski vojnik maltretira upravo jednu baku. Tako Ovo, je i za, zaista posto... imate imate fotografija taj fotografija je naj možda upečatljivi dokument. Je. E, I po, pogotovo koliko god da ja pokušavam da razumijem da je neko s time možda želio da da tu prkosnu sliku Srba krajišnika, Uh, i to je to je u redu, ali ovdje ovdje ipak pričamo o o stvarnosti a stvarnost je bila malo drugačija. To je zaista bilo vrijeme teškog stradanja i bilo kakvi rambo komandos momenti uh, nisu nisu nam potrebni. Čak ni ona, čak ni onaj pokušaj da se sa staricom koja drži pušku uh, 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 da se u neku ruku uh, podsjetimo jedne žene starije gospođe, starije bake koja je Uh, u medačkom džepu stradala, ubijena je, stvari, u, je u septembru 1993. Uh -huh. Međutim, uh, ovdje u filmu je to ipak prikazano kao komandos, to je ipak bila uh, uh, gospodja koja ima pušku i koja na taj način više simbolično nego stvarno pokušava da pokaže da brani svoj kućni prag. Ovdje imamo komandosa prosto i to, to su sve stvari koje ne djeluju uverljivo i nisam siguran da nam takvi, takva ostvarenja idu u prilog. Tu, dakle, umetničkoj slobodi prosto nema mesta s obzirom na to da je tema, opet kažem, vrlo osjetljiva i da su potrebne isključivo istorijske činjenice. S tim što ovdje, istini za volju, ovdje se autori filma nisu uhvatili konkretnih ljudi i konkretnih događaja. Uhvatili su se jednog vremena i svoju izmišljenu priču na koju su sasvim imali pravo smjestili su u taj istorijski događaj. Dakle, nisu radili ono što je recimo rađeno sa serijom uh, Kralj Aleksandar od Slavije. Dakle da vi doslovno pratite svaki historijski događaj u činjeničnom smislu i kada napravite grešku vi kažete e to je moja umjetnička sloboda. E, kraj Krejdena Obrenović, mora mi to da posljedno... To je odlična, to odlična serija. serija. To je odlična da. serija. E, dobra je bila, dobra je bila, jako dobra je bila serija e, o posljednjim porodica porodica mm -hmm. o hapšenju Slobodana Miloševića, mm -hmm. jako dobro. Imao sam prilike na jednom panelu i da pričam sa režiserom tog ostvarenja i zaista sam ga i ovako morao pohvaliti i za toga stojim i dalje. Dakle, možemo, naša kinematografija može da napravi dobre filmove. Vi ste me dobro podsjetili Kraj dinastije Obrenović, evo ova porodica je sjajno ostvarenje, ali nažalost u posljednje vrijeme davali smo mnogo novca za ostvarenja koja nisu opravdala ha, očekivanja. Evo Marš na Drinu u krajnjem mm -hmm. slučaju, Marš na Drinu. Dara iz Jasenovce... Pa ni ona nije opravdala očekivanja. Nije opravdala očekivanja, ali neke dobre stvari drugi. tog filma zaista sam mogao da vidim. U smislu, taj film je potakao mnogo ljudi da saznaju šta se to dešavalo u tako, Jasenovcu, a nisu znali. Ono što je bitno da je čutanje rekinuto. Mnogo, mnogo zaista posle tog filma je mnogo ljudi mene pitalo čekaj, ajde kaži nam ti, je li to stvarno tako bilo? Da li se to stvarno tako dešavalo? Jer koliko god da mi mislimo da o tome sve znamo, ipak ipak ne. Dakle čitanje. možemo da pregovorimo nešto o tom filmu, nekome se ne ne dopada ova vizura, nekome ona, ima onih koji su tvrdili da je u filmu to su više ublaženo, ja mislim da nije. Ovaj ali tu neku vrijednost tog filma ja zaista vidim za razliku, za razliku od ovog filma. Dakle, u ovom smislu, kažem, autori su za Oluju imali odrešene ruke za razliku od nekih drugih autora, ali i te odrešene ruke ipak imaju neko svoje ograničenje i siguran sam da bi film ispao bolje da su bar u nekim segmentima, čak i u onim jezičkim pitanjima. Dakle, imate Imate tu nezgrepnu form formulaciju gdje e, hrvatski oficir kaže z mi Jureta. Nikada Hrvati neće reći Jureta, prosto to se tako ne mijenja kroz padeže. Dakle, to su stvari koje vrlo lako riješite uz konsultovanje istoričara i lektora. Pa, hajte, molim vas, u, u stradanju Isusovom ljudi su aramejski naučili, a mi ne možemo da pogodimo nariječe ljudi s kojima, smo, s kojima smo govorili, s kojima mm -hmm. smo decenijama živjeli u istoj državi. Pa još uvijek ja se, ja se hvatam za glavu kad naši sportski komentatori kažu dodao je loptu do Anteja Rebića. Pa gd gd gdje ste čuli zaista za takav padež? Pa ne pričamo o kinezima, tu su ljudi s kojima za 80 godina smo živjeli u istoj državi. Uprko s konfliktima, ali znate kako ti ljudi dišu, kako govore. Pa I serija Nemanjići, isto su ljudi imali zamerke zašto se govori malte ne u nekim uličnim ove ili kolokvijalnim Ovo jezikom, ta, ta serija a čak, dakle, nemojne s crnjovekovni prizvuk. Jeste, ta serija je čak i konsultovala nekog istoričara, ali izgleda ne, ne, ne naročito, i to mislim čak da znam i o kome se radi, ali izgleda nisu puno poslušali. E, upravo zato e, ekipa koja stoji iza filma Putu nepoznato je imala, imala e, e, sluha, shvatila je da je dobro za film da se posluša struka, I čak i od onih ljudi od kojih sam čuo zamjerku za taj film nigdje se nije odnosila na neki segment te istorijske priče. Mogla se odnositi na to da li je film optimistični ili nije. Eto, prosto ako sam i čuo zamjerku, ona se odnosila na to što je već neka lična impresija vas, mene ili nekog petog. Ovaj koja je potpuno slobodna. Ali u onom nekom činjeničnom smislu, u smislu prikazivanja konteksta u kome ta djeca proživljavaju to što su preživjela i na kraju izlaze kao pobjednici, je tako? U filmu Putu nepoznato, ta djeca su u stvari pobjednici. Taj film je, je u stvari jedan optimistična, jedno, nosi jednu optimističnu poruku da je ono što nas u krajnjem slučaju uči naša religija, to je da život uvijek pobjedi smrt. Ovdje je život pobjedio smrt. Ali na jedan pravi način da su to ljudi koji su postali uspješni, koji su preživjeli sve to što su preživjeli, koje je to što su preživjeli učinilo baš takvima kakvi jesu mm -hmm. i koji su danas mm -hmm. očevi priznati u svojim strukama, majke i tako dalje. Vi najbolje znate kad se gleda očima deteta kako to jedino može da na kraju ispadne pozitivno. I stvari... To i jeste jedna poruka, to je očima tako deteta je. vidjen u... svet. U stvari to je prvi film koji je Prvi dokumentarni film koji je, kada govorimo o tim dešavanjima u Hrvatskoj u ratnom periodu, koji je dao mikrofon, što bi se reklo u ovim našim zabavljačkim emisijama, koji je dao mikrofon onim pasivnim stradalnicima rata koje niko ni za što ne je pitao i koji su u tom ratu stradali bez ikakve svoje odgovornosti, potpuno nevini i čisti i koje smo u principu znali samo da, da nabrojimo, dakle u nekom spisku žrtava da vidimo koliko je stradalo djece, onako kad su godišnjice, pa kažemo među njima toliko i toliko djece. A ovo su djeca koja su preživila, ali koja svakako nose pečat toga i kojima smo zaista dali priliku da kažu šta su to preživjeli i kojim su to putem stigli do onoga gdje su sada, a to je da su uspješni i ostvareni ljudi. Vi ste izjavili u jednom intervju da je kolona odredila sudbine svih ljudi, ali da li je Oluja bila sudbina ili nije moglo da se izbjegne sve to? E, to je uvijek teško reći da li, je, da li je moglo da se izbjegne. Ja sam siguran da, e, recimo, poredim to često sa Bosnom i Hercegovinom. Dakle, e, građanski rat u Bosni i Hercegovini je bio još teži i krvaviji nego građanski rat u Hrvatskoj, neuporedivo. Pa su ipak na kraju ti narodi natjerani, da Dejtonskom koncepcijom Bosne i Hercegovine ipak žive jedni pored drugih. Ne zajedno, ali jedni pored drugih. U Hrvatskoj se tako nešto nije dogodilo. Tako da čak i sve te priče o tome kako su e, Srbi i krajina bili ovakvi ili onakvi i kako su propustili priliku zbog plana Z4 pa kako je to meni u jednom komentaru neko napisao, pa dobili po nosu, jel te? citiram samo, Dakle, to je jedna, jedno skretanje na pogrešan kolosijek. Mislim, to je priča koju je vjerovatno prije 20. godina lansirao Vuk Drašković, otprilike o tome kako je u stvari Oluja direktno proistekla iz čina odbijanja Z4. Talan posla. To je pojednostavljivanje čitavog jednog procesa. Već samo se radi o tome da su Srbi iz krajine bili toliko mali i toliko beznačajni u svjetskim ohvirima, a Hrvatska toliko od njih jača da ih je bilo lako obrisati, odnosno prepustiti na milost i nemilost Hrvatskoj državi, što se na kraju, na kraju i desilo. Dakle, u tom smislu da je neko zaista u, u međunarodnoj zajednici želio da tu ratnu mašineriju Hrvatske zaustavi i da za Srbe u krajini ipak obezbijedi nekakvu autonomiju, barem kulturnu, ako ne teritorijalnu, to bi se tako i dogodilo. Dakle, da li, da li mislite da bi e, Franjo Tuđman pokrenuo ratnu mašineriju 4. avgusta ujutro da mu je iz Vašingtona rečeno to ne smiješ da uradiš? Nije mu rečeno i samim time je to otišlo u smjeru u kome je otišlo. A ja bih, kad je baš kad je u pitanju Z4, e, čini mi se da je to u, baš u ovom dokumentarcu koji sam pomenuo u produkciji Vreme filma, e, da je To rekao Ante Kotrbanović, koji je kasnije postao ministar odbrane u Hrvatskoj, bio je jedno vrijeme ministar odbrane, koji je rekao pa i da je potpisan plan Z4, oluja ne bi bila u osmom, bila bi u desetom mjesecu. Dakle, treba i to, i takve stvari imati na umu. Možda on to govori iz vizure pobjednika i 20 godina nakon rata, ali možda je to i tačno. Dakle, u tom smislu ja sam siguran da je moglo da se nađe rješenje koje je, ne bi dovelo do ovakvog stradanja. A pošto je već došlo do ovakvog stradanja, ono je zaista obilježilo sudbine generacija. E, I generacija Ljubana Jednaka, koji 95. Je protjeran sa Banije. Dakle, jedini preživjeli u pokolju u Glinskoj crkvi je 95. Je bio izbjeglica u Srbiji. I generaciju ljudi koji su tada nosili pušku koji su e, poginuli, e, ostali invalidi ili se sa fronta vratili sa nekakvim hroničnim bolestima zbog vlage i čega već sve, ali i na ovu djecu o kojoj smo pričali u putu u nepoznato. Vi imate žene koje su se porađale u Oluji, koje su bile trudne u Oluji. Sad zamislite šta je jednoj trudnici u osmom ili devetom mjesecu potrebno, a ona je u izbjegličkoj koloni. Ali ne samo to, obilježile su, obilježila je ta oluja i čitavo to područje. Dakle, to područje više ne izgleda kao što je nekada izgledalo i nikada više neće. Radi se o pasivnim krajevima u kojima su mogli da žive samo oni ljudi koji su u njima potekli, a tih ljudi tu više nema. Iako predsjednik Milanović izjavljuje kako se oni vraćaju, a zapravo istina je... Mm, tako je, u izuzetno druge. malom broju i taj povratak je odavno, odavno završen. Dakle, prosto u mnogim krajevima vi tu više nemate nikakvog srpskog pečata, sem eventualno ako nabasate na pravoslavnu crkvu kao u Benkovcu, kao u Kninu e onda vam se učini pa će možda neki stranac za jedno 20 godina da pita otkud ovdje je pravoslavna crkva, kao što se i mi začudimo otkud evangelistička crkva u, u, u Beogradu ili gdje je sinagoga u Zagrebu ili tako neke stvari. Dakle, prosto u tom smislu sem te naše crkve tamo više nikakvog nacionalnog pečata nema, koliko god to možda zvučalo teško i oporo reći, ali tako je što znači da Srbi i dalje žive, oni koji su bar ostali tamo ili koji su se vratili u strahu. Evo sada kada je bilo obeležavanje godišnjicu Luju Prijedoru, E, mislim da ste i vi izjavili da oni prosto nisu, neki od njih nisu ni prisustovali upravo iz straha da se nešto ne dogodi. Pogotovo se ta nelagoda oko, oko godišnjice osjeća u Kninu. U Kninu je taj broj povratnika Srba prilično mali, ali u poređenju sa nekim drugim mm -hmm. e, bivšim krajiškim sredinama onda je nekakav taj broj. I prosto zamislite sebe da, da, da živite uh, u Kninu u kome vam defiluje uh, Marko Skejo uh, koji djeluje kao neka karikatura Adolfa Hitlera u 21. Mm. vijeku. Prosto to je jedna nelagoda koja je stravična. Nelagodu osjećaju i drugi Srbi, ali nelagoda je svakodnevna. Recimo pogotovo za, za ono što ja kažem najvitalniji dio Srba u Hrvatskoj su oni koji su ostali u istočnoj slavoniji u području oko Vukovara tu je već ti ljudi opet žive u konstantnom strahu i gotovo svakodnevnim optuživanjima za krivicu za dešavanja u ratnom Vukovaru i tako dalje. Dakle svugdje vi imate jednu nelagodu, veći ili manji strah, ali prosto kada odete na ta područja imate osjećaj jednog trajnog konflikta. Nemate Nemate osjećaj potpuno završenog rata, nemate osjećaj uspostavljenog mira, već više jednog, jednog trajnog konflikta, naravno konflikta e, u prenesenom značenju jer tu sukoba e, više nikakvog biti neće. A to se dodatno podgreje njihovim slavljem 5. avgusta, gdje oni slave dan pobede zapravo, oluju kao i uvijek, podgrije se time i prosto do, do, do. rezultate, rezultate sve te politike vidimo od popisa do popisa. Vi mm -hmm. prosto mm -hmm. vidite prvi poratni popis iz 2001. godine je pokazao je da je u Hrvatskoj broj Srba malo iznad 200.000, već nakon, nakon 10 godina je to znatno palo ispod 200.000, sad je uh, palo ispod 150.000 i prosto ta brojka Srba, ide ka dnu. No vi opet ako slušate jedan dio hrvatskog političkog spektra, njima se čini da o svemu u Hrvatskoj odlučuju Srbi, Milorad Pupovac ili ko već sve ne. Dakle, to je jedna, u jednom segmentu, kažem, hrvatskog političkog spektra je to gotovo na nivou paranoje i sve to zajedno stvara jednu priličnu nelagodu. Plus vi, istini za volju moramo to i da kažemo, vi na mnogim od tih područja nemate perspektivu ni za Hrvate, a kamoli za Srbe. I ono što ja često ponavljam kada govorim u javnosti, a to je što je ključan udarac dugotrajnom etničkom čišćenju Srba iz Hrvatske, u stvari bio udar na Srbe u gradovima, ne na Srbe u selima. Jer su Srbi u gradovima gotovo potpunosti onemogućeni da se vrate, a Srbi u gradovima su bili naj, najobrazovaniji sloj srpskog krajiškog stanovništva. Dakle, tu su bili oni koji su radili u državnoj administraciji, u prosvjeti, zdravstvu, kulturi i tako dalje. Dakle, njih ste u stvari otjerali daleko od Hrvatske i sa time ste zadali udarac, konačan udarac bilo kakvom ozbiljnijem i značajnijem povratku Srba u Hrvatskoj nakon rata. Dakle, to je ono što je problem. Jer ljudi na selu uh, su se kudi kamo vraćali, jer su njihova imanja ostala njihova uprkos tome što su opljačkana i zapaljena i ti ljudi u stvari su posvećeni svom životu na selu, ali nisu, najčešće nisu ona generacija, odnosno onaj sloj koji nosi nacionalnu borbu koja je potrebna, ali zaista ona zdrava nacionalna borba. Samo sam na to mislio, ne mislim ni na kakve ratove više, toga je bilo dosta ovaj i u Hrvatskoj i bilo gdje drugo, nego zaista mislim na jednu zdravu nacionalnu borbu za očuvanje nacionalnog identiteta Srba u Hrvatskoj, koji rekao bih da nam se pomalo gubi i kod onih koji, su, koji još uvijek žive u Hrvatskoj. Ali evo, u prilog činjenici da je, izgleda da sve bilo planirano, jesu i transkripti razgovora hrvatskog predsjednika, bivšeg hrvatskog predsjednika Franja Tuđmana koji su ovih dana ponovo u medijima osvanuli. Dakle, mediji su ponovo podsjetili na, na, na tu priču gde on kaže da bi Srbe trebalo potpuno istrebiti, ali ostaviti im, Čini mi se dva izlaza gde mogu da, tako je, da oduka tako Srbi. Je. Tako je. Mislim, iz Brionski transkripti su nam se pojavili u javnosti još prije, pa boga mi, skoro 20 godina, da smo prvi put došli do njih, ali nekako uvijek kada dođe godišnjica se malo podsjetimo, jer zaista dobro uh, odslikavaju namjere hrvatskog vojnog i političkog vrha ali i pokazuju da je Hrvatski vojni politički vrh do detalja znao kakva je situacija u krajini i da je prosto svoju strategiju prilagodio tome. Znali su kolika je demoralisanost, znali su koliko ljudi na tom prostoru loše žive i prosto takav udar je e, preduzet da se ti ljudi jednostavno potaknu da odatle odu jer e, sve jer bilo kakav značajniji ostanak tih ljudi na tom prostoru vezuje hrvatskoj ruke u smislu njihovog fizičkog istrebljenja i u smislu definitivnog uništenja. Dakle prosto nije isto kada kada ubijete 1850 ljudi e, od procjene govore da je na čitavom tom prostoru e, posle Oluje ostalo negdje oko 8000 Srba. Dakle, to procjene kažu. U samoj Oluji, što u ratnim dejstvima, što neposredno poslije je stradalo manje od 2000. E, nije isto to i da vam je ostalo 220.000 ljudi. Prosto ovo je bilo najsigurniji način da se Hrvatska e, očisti, da taj trajni problem, kako se to percipira u, u hrvatskom... Ovaj, u javnom mjenju traj, traj, trajni problem Srba definitivno razriješi i definitivno je razriješen. Dakle, tačno je, iskrajine su postojala samo dva puta. Jedan je improvizovana saobraćajnica ka Martinbrodu i dalje. Tuda su se povlačili. Druga je ka Prijedoru. Ovom prvom južnijom saobraćajnicom povlače se Dalmatinci i Ličani. Ovom sjevernijom idu Banici, Kordunaši i jedan manji dio Ličana. I to je to. Ostavljate ta dva puta. Ali opet, s druge strane, koliko god da ste ostavili ta dva puta, pomenuli ste dokumentarac Petrovačka cesta, e, ostavili ste ta dva puta i ljudi idu sa ta dva puta, ali je kolona presjecana. Dakle, kolona e, koja ide ka e, Novom gradu, odnosno bivšem Bosanskom Novom, e, od Gline ka Novom gradu, ta kolona je presječena negdje u rejonu sela Donji Žirovac i napravljen je strahovit masakr. Nekoliko desetina ljudi procjenjuje se je ubijeno tom prilikom. Dakle to je jedna stvar, druga stvar su raketiranja kolone kada je već prešla na teritoriju Bosne i Hercegovine, jedno je kod Bosanskog Petrovca, drugo je kod Prijedora, gdje vi imate također poginulih, poginulih civila. Dakle ako ste već ostavili tim ljudima put i ako su već ti ljudi otišli tim putem i faktički povukli se sa vaše teritorije, čemu raketiranje izbjegličke kolone, zaista moram priznati da mi to nikako neće biti jasno. I evo za kraj ovog dela razgovora samo da kažem da nam se nikad više ne ponovi i da prosto nikad ne zaboravimo i da o tome pričamo, ne samo u ovom periodu, početkom augusta. Tako je. Evo za kraj moram da vam postavim pitanje u vezi sa koncertom Dina Merlina. Pričali smo i prije emisije, pratili ste upućenost o čemu se radi. To je stvarno podiglo ovako dosta prašine u javnosti. Čovjek je raspravao četiri arene. U ovom trenutku je ta informacija najnovija. 50.000 ljudi je potpisalo peticiju da on ne dođe. Pojavila se i nova peticija da on uopšte ne ulazi u Srbiju. Ne znam u ovom trenutku koliko ljudi je potpisalo, taj podatak nemam. Ali ono što je interesantno, on je 2015 već imao koncert u Beogradu. Ako se ne varam, tada je tri puta napunio arenu, dan za danom. Ako I se ne varam. Ne znam, zašto se tada niko nije bunio? Eto, prosto samo istini za volju da kažemo zašto to sada, zašto ne i onda. E, iskren da budem, ja nikada nisam za, za zabrane e, bilo čega, sem nečega što je, što je zaista opasno po, po život ljudi. Bez ikakve dileme, Dino Merlin je neko koji je u vrijeme građanskog rata u Bosni i Hercegovini bio ikona tog te nacionalne muslimanske bošnjačke priče kroz popularnu kulturu, kroz muziku. Podsjetit ćemo se, njegova pjesma Vojnik sreće je bila nezvanična himna u, u jeku rata, zatim Da te nije Alija i tako dalje. Nerijetko se uz njegovo ime dodaje i niz izjava koje, e, ako su zaista date u tom obliku u kome se po internetu vrte, a ja sam uvijek oprezan prema tome, ne zato što ne mislim da bi Dino Merlin ili neko drugi iz Sarajeva to tako rekao, već zato što sam mnogo puta imao prilike da nešto što se vrti po internetu i opšte poznato je nema veze sa istinom. Dakle, prosto zbog toga. I onda samo volio bih, volio bih naći citate uh, tačno u novinama na ili na televiziji. ono zabranjeno za Srbe i pse. Tako je. Dakle, Srbe sravniti sa zemljom. Ta, ili recimo on, ono, što je, ono što je... Bolesnici se obilaze. Tako je, je, rekao. bolesnici se obilaze. To sam želio reći. To je meni znači, naj, tako naj najteže. Rekao, tako je. Da. Dakle, ukoliko je zaista taj čovjek te stvari rekao, onda mislim da čak i država ima e, ima povod da da mu zvanično legalno zabrani ulazak u zemlju. Ne možete mu zabraniti koncert, tako ljudi žele da ga slušaju, to ne možete zabraniti. Ali ako je taj čovjek radio takve stvari, vi možete da mu zabranite ulazak. Ja kažem, ne zalažem se za to, ali ukoliko je ukoliko bi se dokazalo da je to tako, dakle možemo da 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 pokušamo da potražimo te izjave i ukoliko ih je zaista dao, prosto zabranite, zabranite ulazak u zemlju, jer u krajnjem slučaju, pogledajte, Srbija je zabranila ulazak Jadranki Barjektarović, koja je uradila manje od toga, na primjer, premda je bez veze to što, to što je uradila, iskren da budem. Ovaj, dakle, nisam za zabrane, ali ovdje bi taj slučaj trebalo dobro prostudirati i donijeti odluku hladne glave. Ukoliko zaista jeste čovjek to govorio, vi imate osnova da mu zabranite ulazak u zemlju. Nisam pravnik, ali pretpostavljam da to zakonski može da se pokrije. Međutim, ukoliko nije imao takve izjave, onda prosto ko voli nek izvoli i ja se u bilo čiji ukus ne bi, ne bi miješao. Ali zaista, kažem, ako i dijelić tih izjava tačan, onda je to jedna vrlo, vrlo ružna Uh, vrlo ružan gest sa njegove strane, bez obzira kakav je bio rat i koliko je taj rat oštetio jedan, drugi, treći ili peti narod. Uh, I onda bi mi čak u neku ruku pod navodnicima uh, časniji bio pristup Olivera Dragojevića. Dakle, uh, ne volim vas, pričao sam to što Te sam dosadim, pričao ne? i ostajemo pri tome, nikad se više nećemo sresti. U neku ruku, ne mislim da je, da je to opravdano, o, zaista ne mislim da je to opravdano, ali u neku ruku ispada pod navodnicima poštenije nego ono što je radila Tereza Kesovija, dakle posle stravičnih izjava 1991. dođete u Beograd i kažete moli vas nemojte me pitati o ratu. Što to nisi rekla 91. godine moli vas nemojte me pitati o ratu. Ovaj ili neki drugi, eto Mišo Kovač nije došao, ali to je neka druga priča, čovjek je već bolestan i tako dalje. Dakle u ovom slučaju bi uh, trebalo zaista odigrati pametno i nekako uh, to valja uh, to valja izmisliti iz sfere internet spekulacija jer te internet spekulacije mogu da budu opasne. Dakle, može da se desi da dođe do incidenata, što nikako ne bi bilo dobro ni za Beograd, ni za Srbiju. Zaista ne bi bilo dobro. Jer bi onda, ukoliko bi došlo do incidenta, onda bi se o Srbima ponovo pričalo kao što se ovih dana i tu se vraćamo na početak naše razgovora kao što se ovih dana priča mm. po internetu o Hrvatima. Dakle, A da zbog jednog gesta... postoji veliki rizik, zaista. Sa, ove, pa sa ovakvim, sa ovakvom reakcijom, sa peticijom postoji veliki rizik i tu prosto državni organi moraju da budu taktični i pametni i da se u neku ruku to zaista uh, razotkrije i rasvijetli onakvim kako, kako, kako zaista jeste bilo. A šta je sa narodom koji će otići na koncert? Da li je to jedan mali triumf zaborava? Ili je to možda gruba reč, ali prosto Pa, opet, ne bi se zaista, ne bi se zaista mješao u, u bilo čiji izbor. Uh, ja mogu da razumijem. Uh, ja vjerujem da većina tih ljudi zaista ne zna ništa o Dinu Merlinu u vrijeme rata, mm -hmm. ništa o njegovim eventualnim ili stvarnim izjavama i da na taj način i dolazi. Dakle to je samo jedan umjetnik ljudi. iz Sarajeva, ljudi. tako je. S druge strane mislim da ima onih ljudi koji i njih ću možda i poneviše razumjeti koji pokušavaju da odvoje umjetnika od javnog djelatnika, što mi je u neku ruku isto tako razumljivo. Dakle, da ne kažete da je nečija pjesma bez veze samo što je taj postao, ne znam, evo upravo Mišo Kovač. Dakle, taj čovjek ima desetine fenomenalnih pjesama snimljenih 70-ih, 80-ih, pa čak po nešto i poslije. Ali e, i zaista nisam siguran koliko pjesma ostala si uvijek ista, ima veze sa koja je fenomenalna, ima veze sa e, onim što je on govorio 20 godina poslije ili 10 godina poslije nisam više siguran kada je izašla. Dakle, na primjer, e, i te ljude ja mogu da razumijem. Međutim, a, kažem, ako su te izjave zaista tačne, onda e, slušajte vi tu muziku, ali nemojte dati tom čovjeku oproštaj time što ćete kupiti ulaznicu. Dakle, možete imati YouTube pa slušate lijepo ovaj, muziku. Dakle, u tom nekom smislu. Ali kažem, volio bih da se zaista to uh, dokumentuje i vjerujem da, i, da bi, kad bi se neko ozbiljno pozabavio time, da bi se moglo relativno brzo otkriti šta je od svega toga on zaista izjavio, a šta mu je ipak malo dodato ali nema nikakve dileme da je učestvovao u toj ratnoj ratnoj propagandi, to, to nije ništa sporno i nije jedini. Ima i drugih koji su tome učestvovali, pa smo ih ovdje raširenih ruku dočekivali. Što se ne može reći za nas kada odemo tamo. Da. Hvala puno što ste bili moj gost. Vidimo se naravno u nekoj narednih emisija ponovo da pričamo jer nažalost ima tema loših, ali ja se nadam da ćemo pričati o nekim boljim u narednom periodu. Hvala vam na pozivu još jedan put. Poštovni hvala što ste bili sa nama večeras. Prijetno večer.